Kurban Bajram, vrijeme kad prinosimo žrtvu, razmišljamo o žrtvi i žrtvovanju za dobro, za vjeru, za višu vrijednost. Naša obaveza je sutra sjetiti se i najveće žrtve uložene u temelje ove zemlje, ljudskih života. Naša obaveza je znati za Bajram, čuvati njegove običaje, znati za svoje i ne zaboravljati ko smo i gdje pripadamo. I zbog onih kojima je oduzeto pravo da bajramuju. Hayat je prava bosansko-hercegovačka kuća, otvorena dobronamirnima, topla i u sebi od početka postojanja baštini vrijednosti ove zemlje i njenih građana. Raste sa zemljom i za zemlju. Hayat, kad to niko drugi neće, radi u interesu čuvanja i pamćenja onih koji su ubijeni, te na izgradnji budućnosti za one koji će se tek roditi. Naši programi su odraz našeg osjećanja za gledaoce, ali i za državu, za domovinu. Bajramskim programom uvijek se posebno ponosimo. Dalila Omerović je s nama. Dalila, prvi glas koji čujemo, prvo lice koje vidimo na bajramska jutra. Dobro mi došla. Hvala, Mina, bolje te našla. Tu tradiciju nećemo mijenjati. Tako će biti i sutra. Nakon što ćemo prenositi uživo i hudbu sa bajramske svečanosti u Gazi Husrev-begovoj džamiji, prvo ću vas ja pozdraviti i prva vam čestitati Bajram Šerif Mubarek Olsum, naravno ispred cijelog tima Hayat televizije. Radujemo ti se i sutra kao i svaki put kad nam se pojaviš. Dalila, sutra je Kurban Bajram, sutra je i dženaza za 12 šehida ubijenih u Prijedoru 1992. godine. Nas na Hayatu zaista uče da ne zaboravimo kome dugujemo zahvalnost, što smo danas slobodni i mi taj dug nekako i osjećamo i to je utkano u sve naše i sadržaje. Sigurna sam da je tako i sa sutrašnjim bajramskim programom. Dobro se rekla, to je utkano u sadržaje Hayat televizije od trenutka njenog nastanka, pa evo i do danas i vjerujem da će tako biti decenijama. Mi ćemo biti i proći, ali ostaju djela za nama i to je motiv, to je ono što nas vodi i to su staze koje mi želimo koračati. Ono što je još jedan od motiva sigurno jeste i to da su srce i snaga ljudi koji su dijelom naše historije, kako daleke, tako i one bliske, ispisivali sve ono što smo mi danas i oni su svoje živote dali da bismo mi danas živjeli slobodno, da bismo danas na svom topraku, na svojoj zemlji, u svojoj vjeri izgovarali riječi i izgovarali želju za nekim vjerskim pravima koje danas imamo. Radi njih, radi onih koji nisu sa nama, mi radimo sve što radimo 365 dana u godini. Da, sutra je Kurban Bajram i ja bih rekla da su ovaj Bajram zaista pomješane emocije. Onako individualno svakom su uvijek pomješane emocije. Sjetimo se onih koji nisu sa nama, ali sutra specifično, zato što je sutra kolektivna dženaza za 12 žrtava zločina počinjenog u Prijedoru i rekla bi da naša sreća i ne može biti potpuna. Sve dok znamo da postoje oni u ovoj našoj zemlji koji nemaju s kim da bajramuju, kojima bi sinovi možda sutra pokucali, pozvonili na vrata, čestitali Bajram, unuča donijela kurbane. Radi njih naša sreća nije potpuna. I ja bih rekla da ako je svijet zanijemio u tim nekim teškim i najtežim godinama, mi smo obavezni. I to je naša dužnost da mi ne ćutimo, nego da radimo, stvaramo radi nas i radi budućih generacija, jer mi često pričamo o našoj prošlosti, jer želimo da se o njoj zna i želimo da pričamo istinito i da govorimo ono što je činjenica i činjenično stanje, jer u prošlosti se kriju brojni odgovori za prošlost. Sutra ćemo spomenuti i majke, one koje su ostale iza onih koji su otišli na bolji svijet. Ovom zemljom je prolivena šehidska krv, a žene su te koje su uvijek bili, rekla bih, kroz historiju i bedem i čvrsta i snažna ruka na svojim plećima pronijele i prenijele toliko toga. Žive tu sadašnjost kako je žive, ali i ove nove generacije njeguju i čuvaju to za neke buduće koje će sutra doći. Dalila, jasno je da to što ti radiš i to što radi ekipa koja realizuje bajramski program zaista nije samo posao, jer sve što govoriš i emotivno je i na kraju krajeva i istina je. Ono o čemu ćemo se nekako o čemu se zaista već 3 decenije vodi računa u ovoj kući, u našem Hayatu, jeste upravo čuvanje svoga i njegovanje svoga. Ti si godinama dio projekata u kojima se... Sa zadovoljstvom. To je zaista posebno zadovoljstvo. Ja tako često to kažem i voljela bih... Ja vjerujem da gledatelji prepoznaju tu iskrenu emociju, ali bi zaista voljela da gledatelji imaju priliku da vide sve ove naše pripreme. Evo, ovo je nekoliko sati pred Bajram. U našim redakcijskim prostorijama su tako obaveze raspoređene, zna se ko šta radi, ali nikome nije teško da priskoči u pomoć i da uradi nešto drugo. Mi zaista živimo svaki projekat koji radimo i bajramski program sam danas baš htjela da izračunam koliko ćemo mi sutra televizijskog sadržaja da produciramo i da realiziramo. To je više od 12 sati programa koji će realizirati Hayat tim i zaista sam sretna i ponosna da godinama sam sa ljudima od kojih učim, uz koje sazrijevam i jedna rečenica koja je meni onako posebno značajna. Kada smo sretni, onda se veselimo i letimo zajedno, a kada smo tužni i kada nas neke tegobe spopadnu, onda smo tu da se držimo jedni za druge. I to je zaista ona slika koju gledatelji prepoznaju svake sekunde, jer mi kažemo sekunde su dragocjene, zato i dijelimo sa našim gledateljima, ali cijenjeni gledatelji, svaka sekunda koju gledate u programu Hayat televizije, iza nje stoji bezbroj sati rada na realizaciji upravo te sekunde. I ja sam sigurna da smo mi, osim što su profesija, znanje, stručnost naša vodilja, mi se trudimo da gledateljima uvijek budemo ruka podrške, da njih nikada ne iznevjerimo i da jačamo i čuvamo jednu jedinu Bosnu i Hercegovinu. I to je svakako cilj Hayat televizije. Dalila, i cilj, evo, između ostalog i programa koje i ti realizuješ, koje i ti doneseš našim gledaocima na male ekrane, zato ti se uvijek i raduju nekako. Ciljevi su daleko zaista iznad zadovoljavanja prosječnih zahtjeva tržišta. Da, jesu. Sigurno da jesu. Ciljevi su upravo ovo, da želimo da nastavimo, da gradimo, kao što smo decenijama to radili, da gradimo i da kreiramo te sekunde koje život znače, a prođu sekunde, kako to kaže naš lider u našoj firmi, i da zaista imamo generacije koje će rasti uz Hayat, kao što sada imamo generacije koje su rasle uz Hayat. To su naši motivi. Naši motivi su, jer evo, takva je situacija, kakva jeste, veliki broj Bošnjaka ne dočekuje sutra Kurban Bajram u svojim domovima, na svom pragu. Rasuti su svugdje po svijetu iz različitih znanja i iz neznanih razloga, a mali broj našeg naroda se vraća u manji BiH entitet RS. Mi želimo da budemo ta spona. Ne samo da želimo, mi uspijevamo godinama u tome i ja sam sigurna da će tako ostati. Gledatelji prepoznaju zaista naše namjere i našu iskrenost. Ja bi samo, Amina, evo, ako mi dozvoliš, naravno, da iskoristim i da kažem da će gledatelji sutra poslije Bajram namaza pratiti jutarnji program Hayat televizije. Mirza Dervišić, bosansko-hercegovački glumac, i ja ćemo vas pozdraviti ujutro. Te sekunde ćemo zajedno dijeliti i pokazati ponovo da su vrata Hayat televizije uvijek otvorena i da su gosti, dobronamjernici kod nas su naš prostor uvijek dobrodošli, a samim tim ćemo biti gosti u vašim domovima. Uživo ćemo se javljati iz saborne kuće. Ja bih rekla da bosansko-hercegovačka kuća je onako svjedok velikih predaka na ovim prostorima i mnoge te zidine svjedoče onome što smo mi danas. Saborna kuća je također još jedna od lokacija. Javljat ćemo se iz Srebrenice, javljat ćemo se iz Banja Luke. U naš studio dolaze gosti iz Novog Pazara, iz Raške, iz Rožaja, iz Živinica. Navečer ćemo imati, rekla bih, razgovor sa istaknutim bosansko-hercegovačkim intelektualcima. Dalila, hvala ti puno i mnogo je razloga, poštovani gledaoci, da budete i uz ovaj bajramski program Hayat televizije i naravno uživate u ovoj ljubavi s kojom je Dalila ispričala sve o našim programima, ali i sekundama koje dijelimo s vama. Hvala vam, doviđenja.